U zadnjim danima provejava jedna informacija koja je došla sa najvišeg nivoa da ovaj period u koji smo sada već ušli treba da okarakteriše masovnije testiranje na infekciju COVID-19 i verovatno da se mnogi građani i našeg regiona tu pitaju da li će se to desiti u Pirotu i koji će sve biti testirani. Sigurno da ovo testiranje neće biti stihijski rađeno, nego ono će se raditi samo na osnovu jasno definisanih epidemioloških parametara koji će odrediti koje su to grupacije stanovnika potencijalno zaraženih koji će podleći ovom testiranju na koronavirus. Mi još uvijek u Pirotu nismo dobili konkretne instrukcije kada će se krenuti s ovim masovnim testiranjem. Grupacije su definisane, definisani su i prostori gde će se raditi to testiranje, počeo od ambulante u Tijabari preko prijemno-trijažnog odeljenja opšte bolnice, a određeni deo posla oko testiranja preuzima i Zavod za javno zdravlje Pirot. Mi smo, odnosno Zavod za javno zdravlje je u prethodnom periodu izvršio obuku zdravstvenih radnika koji će uzimati briseve od pacijenata, ali ono što u ovom trenutku treba da znamo, neće se raditi stihijski, neće se raditi na zahtev pojedinca, nego će epidemiologija, odnosno lekari koji dolaze do epidemioloških podataka o kontaktu, donositi odluku o testiranju i sami uzimati briseve.